Broj radnika i penzionera u Republici Srpskoj godinama je gotovo isti, pokazuju zvanični podaci. Republika Srpska i dalje ima najgori odnos broja osiguranika i penzionera u regionu. Bilten Fonda PIO pokazuje da je na kraju 2017. godine u Srpskoj bilo oko 300.000 osiguranika koji uplaćuju doprinose, dok je broj penzionera bio veći od 260.000. Odnos radnika i penzionera je 1,15. U fondu kažu da je uočeno poboljšanje u odnosu na prethodnu godinu kada je ovaj odnos bio 1,13. Poslovna zajednica međutim upozorava da uprkos blagom poboljšanju fond PIO i dalje neće moći normalno da funkcioniše jer je potrebno imati 3 radnika na jednog penzionera. Funkcionisanje penzijsko-invalidskog sistema na principu međugeneracijske solidarnosti nije održiv trenutno u Republici Srpskoj, kako u Republici Srpskoj, tako i zemljama regiona. U svakom slučaju smatramo da treba pristupiti reformama u oblasti smanjenja oporezivanja rada, smanjenja javne potrošnje i reformi obrazovnog sistema. A što se tiče dodatnog finansiranja penzijsko-invalidskog sistema, smatramo da treba pristupiti alternativnim vidovima kao što su dobrovoljni penzijski fondovi. Pored nepovoljnog odnosa broja radnika i penzionera, dodatni problem su niske zarade u Republici Srpskoj, pa su mali i iznosi koji se uplaćuju na ime doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje, upozoravaju ekonomisti. Struktura ličnih dohodaka, odnosno plata koji su isplaćeni u Republici Srpskoj, sa značajnim doprinosom onih koji su na minimalnom ličnom dohodku, a to su uglavnom ovi doradni poslovi koje radimo, i taj iznos uplata koji se vrši po tom malom, da kažem, malom isplaćenom ličnom dohotku je nedovoljan da se ozbiljnije interveniše na nivou prosječne penzije građana u Republici Srpskoj. To što je broj radnika povećan za nekoliko hiljada, smatra Pavlović, nije dovoljno za poboljšanje stanja u Fondu penzijskog i invalidskog osiguranja, a trajnog rješenja neće ni biti bez povećanja prosječne plate, novih investicija u privredi i borbe protiv rada na crno.